sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zaštićeni svedok u sudskom procesu protiv grupa Darka Šarića za pranje para, kontroverzni biznismen Mile Jerković iz Karađorđeva kod Bačke Topole, preminuo je u Americi gde se nalazi na lečenju. Jerković je pre više godina otišao na Floridu na lečenje, a u Srbiju nije mogao da se vrati jer zbog zdravstvenih problema, kako je ranije objašnjavano, nije mogao da leti avionom. Osim u slučaju Šarić, Mile Jerković je bio i ključni svedok tužilaštva na procesu nekadašnjem šefu kabineta ministra unutrašnjih poslova Branku Lazareviću i ostalim optuženima za odavanje poverljivih policijskih informacija kriminalnoj grupi optuženog Darka Šarića. Mile Jerković je važio za kontroverznog vojvođanskog biznismena, zvali su ga Kralj drumova i oranica. U drugoj polovini 90-ih uhvaćen je u švercu cigareta na graničnom prelazu Batrovci. Prvostepenom presudom bio je osuđen na 7 godina zatvora. Ipak u julu 2009. godine pravosnažno je osuđen na 3 godine zatvora. Novcem koji je ostvario švercom cigareta kupovao je niz preduzeća po Vojvodini. Kad su te firme zapale u finansijske probleme, prodao ih je Šarićevim saradnicima.